Grad Niš i Univerzitet u Nišu raspisali su konkurs za učešće u programu radne prakse bez naknade u javnim preduzećima, gradskim opštinama, gradskoj upravi i službama, ustanovama kulture i sporta. Kancelarija za mlade grada Niša sprovodi peti put po redu Unipraksu i ove godine je predviđeno 49 mesta za studente završnih godina osnovnih akademskih i master studija. Unipraksa 2019. studentima garantuje sticanje praktičnog stručnog iskustva u radu, potvrdu o obavljenoj praksi koju izdaje grad Niš i Univerzitet u Nišu, mogućnost dobijanja preporuke od strane institucije u kojoj student obavlja praksu i priznavanje prakse kao dodatne aktivnosti od strane obrazovnih institucija u vidu 3 ESPB boda. Praksa za studente bez naknade će se održati avgusta meseca 2019. godine u trajanju od mesec dana, a rok za prijavu je petak 19. jul 2019. godine. Zainteresovani studenti mogu konkurisati na više pozicija koje mogu naći u katalogu pozicija. Tekst konkursa i propratna dokumentacija je dostupna na sajtu grada Niša i Univerziteta u Nišu. Za prijavu na ovaj konkurs potrebno je pripremiti prijavu, potvrdu o studiranju, kopiju prve stranice iz indeksa i dostaviti na e-mail adresu unipraksa@gmail.com kao i u štampanoj formi na adresu Oficirski dom Orlovića Pavla 28A 18.000 Niš uz naznaku na koverti prijava za Unipraksu.